oni su za ovu utakmicu i zašao Nikolić, a? Zašao? Pa to je to, oni su slična pozicija. Da, evo piše 11. 21, ko je? Gogić. Gogić. Filip Gogić. Opasan igrač. Samo da ustanu na vlast. Nisu ni krivi, nismo krivi. Ovog trenutka, prijatelji sporta, posebno fudbala, počelo je drugo poluvreme. Sudija Nikola Ničić označuje početak. 1-1 je, ako ste se sada uključili. Neočekivano domaćini su došli do vodstva. Izinačio je trajal pri kraju prvog poluvremena. Bilo je nekoliko izrazitih prilika da dođemo i do vodstva, međutim na kraju je ostao 1-1. Nije trajal baš pružio onakvu igru kako smo očekivali, ali dođi slab dan. Vidjet ćemo šta će biti u nastavku. Trajal je već obezbedio odavno plasman u viši rang, prvu ligu Srbije. Pokušaće gumari da zabeleže sve pobede. Da li će u tomu je uspjeti, zaista ne znam. Napada Sinđelić po desnoj strani. Miljković. Nema gola. Nema gola, Stamenković je ispustio loptu. Međutim, nije prošla gol ili nije u prvo uzbuđenje na utakmici. Ušao je Gogić, kapiten ekipe, odlična lopta prema Iliću. Ilić, centar šut Ilića, prilika. Nije prošla gol liniju. Čudi se Stojković bez potrebe. Nikolić izašao, ušao Gogić. Žalio se Nikolić na povredu. Jeste golman Stamenković ispustio loptu. Prilika sada. Đurović. I greši Dukić. Ispustio je golman trajala loptu, to je nesumnjivo, međutim nije prošla gol liniju. Sudija baci tu sastavicu. Baci me tu sastavicu! A to je sigurno bio povod sada da napadaju pomoćnog sudiju. Sudija bio gono je belni. Baci sastavicu. Nemaš pojma. Publika psuje. Ne učuti oko mladog. Idemo dalje. Čekamo da izvedu slobodan udarac domaćini. Cvetković traži svoje napadače. Prilika sada. Neugodni Miljković. Još jedna prilika za Sinđelić. Na početku drugog poluvremena. Sinđelić ima jednu tribinu gde smo i mi. Maltene je sada popunjena, sigurno ima oko 300 ljudi. Kornen je izveden. Ilić je izbacio, šutirao je broj 18, Zajić, a Vojinović izbacio korner. Gledamo zanimljiv početak drugog poluvremena, novi udarac iz ugla za Sinđelić sa leve strane. Vojinović na petercu. Čisti Spasojević
da li će stići Đorđević. Bravo za Đorđevića i ovo je za žuti karton. Ovo je za žuti karton. Pogrešio je Stamenković. Ipak ne, broj 5, Radenković. Brži je bio Đorđević. Lopta za trajal. Gogić. Gogić i Stević. Gogić. Stević prema Đorđeviću. Dugačak for. I zagradio je Cvetković. Lopta za golmana Lazarevića. Čekamo ubacivanje lopte. Trener Trajala Ivica Momčilović izvoje petoricu fudbalera na zagrevanje. Vidjet ćemo da li će i kada izvršiti neku izmenu. Dobro je skočio Gogić. Ilić. O, gde si, Daso? Dalje Ilić. Idi, ne zna, idi, ne zna. Nema drugo rešenje, mora je da vrati Vojinoviću. A Vojinović greši, na svu sreću greši Ikić. Ko je školka? Tišnić kuće. Šta su radili? Izgubio? Dukić. Stević. Još jednom Dukić. Izborio se Dukić za loptu. Malo pre počelo. I Trajal traži rešenje. Spasojević, zastoje Punoševac. Miljković, Stojković. Dalje Stojković. Preterao Stojković. Može li ovo Trajal da kazni? Đorđević. Prolazi Đorđević. Dalje Đorđević. Ide Đorđević. Prilika za 2-1. Đorđević, Ilić. Ilić i nema gola, šteta. Kako je samo odigrao Đorđević. Dalje traje napad Trajala. Ne treba praviti prekršaj za žuti karton. Đurović će dobiti žuti karton. Majke mi ga čivijaške nabijem. Crveni mu da treba daš. Pao je Stamenković. Čarapanske vage. Gde su baš lopće? Čekamo da Stamenković izvede slobodan udarac. 1-1. Žustro je počelo drugo poluvreme. Vidjet ćemo šta će se sve izdešavati do kraja. Spasojević. Dobro prolazi Spasojević. Napravljen je prekršaj. Iskusno to radi Nemanja Spasojević. 27 godina ima. Šta će sa loptom? Pušta je golmanu Stamenkoviću. Utorak na stadionu u Mladosti u Kruševcu, finale Kupa Rasinskog okruga, sastoji se Trajal i Jedinstvo. Od 19 časova, kako kaže moj kolega iz Niša. Zbunili se sada Vojinović i Stamenković. Vojinović vratio loptu, Stamenković izbacio u aut, a Spasojević očigledno vuče povredu iz prvog poluvremena. Ne može da uhvati vazduh. Takav problem je imao
i u prvih 45 minuta. Na Trealovoj klupi su Jeftić, Jovanović, Simić, Milenković i Dedijer. Vidjet ćemo šta će biti. Nastavlja Spasović. Morat će da izađe. Čekamo da Miljković izvede aut. Ikić. Ilić se vratio da pomogne odbrani, izbacio loptu u auta, vraća se Spasojević. Sinđelić organizuje napad. Prekršaj u napadu. Dobro se podmetnuo Đurović. Natrčao Miljković i napravio prekršaj. Gogić. On je kapiten u drugom poluvremenu. Stević Spasojević. Dugačak pas Spasovića, odlazi do golmana Lazarevića. Jedan-jedan. Ravnopravna igra sada. Čekamo da golman Sinđilića konačno ubaci loptu u igru. Iskusno gradi Stević. Pušta Stević Spasojevića. Stević. Beži Stević po desnoj strani. Odlično prema Đorđeviću. Dobra varka Đorđević. Šta se sada... Žali se na povredu igrač Sinđilić. Ej, pomoćni! Glava ti se govna najela. Ima publike i na drugoj strani. Dimitrije Radenković se žali na povredu, mlad igrač Sinđelića, 20 godina ima. Nadamo se da će sve biti u redu, a Simić se sprema da uđe kod Trajala, Bratislav Simić. Vratili su gumari loptu. Vidjet ćemo kakve planove ima trener Trajala Ivica Momčilović. Ikić prema Stojkoviću. Ponovo Ilić. Nema prekršaja. Žuti karton za Miljkovića. Žuti karton za Miljkovića. U pravo je sudija Ničić. Nekorektan potez. Jebe, ima majku u Ustašku pičku. Da ti jebe majku u Ustašku, jebe mi ti te tebe. Pičku, brojac! Majke mi ga, čarapanske. Prvo bio fao za Sinđelić, jebe mi te, u Ustašku, jebe mi te. Pa tebe sudio. Jel ti onaj rekao tu da sudiš tako, nabije mi ga majke. Gogić Vujinović. Ti ovde nije imala, sad ima petoro kola. Stević. Ide Stević. Napada Stević po desnoj strani. Domaćini izbacili
u aut, bori se bez Korvajni, nešto mu ne ide danas. Vojinović prema Punoševcu. Nema ruke. Greši Petar Rikić. Gogić. Lopta otišla na drugu stranu prema golmanu Lazareviću. Sprema se na suprotnoj strani Bratislav Simić. Nemaš najbolje ili spušta loptu. Ona stigla do igrača Sinđelića. Bravo za Spasojevića. Raži Spasojević bez Korvajnija. Dobar pas. Pada bez Korvajni. Samo aut. Trči Gogić i najavljena izmena. Izlazi Spasojević. Moraće da napusti utakmicu zbog povrede. Nemanja Spasojević, Bratislav Lisić na terenu. Dukić je najverovatnije po levoj strani. Punoševac u sredini. Stamenković. Vraća mirno Stamenković prema Punoševcu. Hoće do lopte. Ilić. Ide Ilić. I dalje Ilić. Levo je Simić. Prilika sada za Simića. Centar šut Simića i u korner izbacio kapiten Jović. Moraće druga lopta da se ubaci. Baci zastaricu, usta te jebem. Baci te usta, mrtva te jebem. Te usta te jebem. To ne diži zastaricu, faul bio. 60. minut utakmice, 1-1 u Nišu između Sinđelića i našeg Trejala. Korner sa leve strane, izvešće kapiten Gogić. Na prvu Simić. Punoševac. Punoševac prema Dukiću. Stević. Ume ovo Stević da se podmetne. Naleteo Stojković. Prekršaj za Trajal. Simić. Punoševac. Ipak Punoševac je ostao levo. Ilić. Centar šut, ali to je teška lopta. Đorđević. Varka Đorđevića. Imali centar šuta. Gogić. Stević. Gužva u 16-tercu Sinđelića. Vraćena lopta. Još jednom Đorđević. Imali centar šuta. Đorđević i korner. Dobro je. Odlazi Dušan Punoševac da izvede novi korner za svoju ekipu. Gužva ispred gola Lazarevića. 63. minut utakmice. Punoševac, centar šut, prilika. Skočio bez Korvajni. Lopta do Radenkovića, istračava Dukić i šalje loptu u aut. Polako fudbaleri Sinđelića odlaze da izvedu aut za svoju ekipu. Bodovi nisu potrebni ni Sinđeliću ni Trejalu. Trejal je odavno obezbedio ulazak u prvu ligu Srbije. Gogić.
Evo, posle jebe vam pleme u pić. Gogić prema Iliću. Nije uspeo Ilić ovo da smiri, ali trči Ilić. Dukić. Gogić. I prekršaj Gogića. Prekršaj nad Stojkovićem. Da bi tu zastavicu u dupe te ga nabijem. Da ti bio me usta te je betla. Čekamo da fudbaleri Sinđelić ubace loptu. Stojković. Stojković prema Cvetkoviću. Simić. Dukić, Punoševac i Vojinović. Trojica poslednjih u odbrani. Vojinović. Punoševac. Neravan teren. Vojinović. Đurović, vratio se Đurović. Pave Stević, Đurović, aut za Sinđelić. Nova izmena kod Trajala izlazi bez Korvajni, a na teren će Dedijer. Nije ovo utakmica bila za Beskorvajnija. Simić. Punoševac. Simić još jedno. Ide Simić. Baca u vatru Dukića. Prilika za centar šut. Ipak Dukić do Dedijera. Dedijer, centar šut. Đorđević. Ne stiže lopta do Stevića, Ikić izbacuje u aut. Prilazi Đurović, tu je i Dedijer. Okliznuo se Đurović i dalje Đurović. Stojković. Greši Stojković. Aut za Trajala. Ponoševac. Dukić, Ilić. Aut za Trajal. Simić, Ilić. Mandarić, ja mislim da će on je svako. Dedijer. Lepo je video Stević. Stević po desnoj strani. Stević. Šutira Đurović, prilika i 2-1. 2-1, Dedijer, samo što je ušao. Dobar potez trenera Ivice Momčilovića. Na odbijenu loptu golmana Lazarevića naišao je, natrčao je Dedijer i glavom savladao golmana Lazarevića. Vodimo sa 2-1 u Nišu. Strelac Dedijer, 69. minut utakmice, 2-1 vodi Trajal u Nišu. Šutirao je najpre Đurović. Lopta se odbila do Dedijera, a ovaj u stilu pravih majstora Gogetera doveo svoju ekipu u vodstvo 2-1. Sad centra će krenuti futboleri Sinđelića, Stojković. Idemo dalje, vodimo sa 2-1. Jović. Stojković.
Osetio je Ivica Momčilović da bi možda Denijer bio junak utakmica u Nišu. Pustio ga je, a ovaj mu se odužio golom. Neće sigurno moći da prođe Stojković. Unošajevač što dalje od gola. Dedijar, lopta odlazi u aut. Još 20 minuta regularnog toka i par minuta nadoknade. Ilić. Dukić. Čisti. Simić. Teška lopta sada. U prekršaju napadu napravio Ikić. Ispravna odluka sudije Ničića. Stević. Istračao Stević, 30 metara, zastao. Unoševac. Dukić. Ne sme ovako da greši Dukić. Stević. Nervoza bez potrebe kod Stevića. Dvostruka izmena kod domaćina, vidjet ćemo ko ulazi, ko izlazi. Da li će se izvesti korner? Odlazi Ivečić, izvede korner. Nije sudija dozvolio izmenu. Devetorica igrača trajala ispred svog gola. Odličan Vujinović. Visoko šalje loptu u 16 terac Zajić. Prilika za kontru. Đorđević. Nema prekrše. Trči Đorđević. I greši Stamenković. Dupli pas. Šta je sa Stevićem? Unoševac. Bravo za Ilića. Sada su tek smirili igru Gumari. Ilić. Čeka Ilić Dedijera i dalje Ilić. Dedijer. Ilić utira. Odgurno ga je igrač. Sinđelić je Ivečić, ali nije bilo za penal. Abe, pomoćni penal je ovo bio, bre. Ući će Petrović, igrač sa brojem 11. A izlazi Cvetković. Gleda na zonu 3, ne, ovamo sa druge strane više prema... A vidjet ćemo drugu izmenu. Ne, autobuska stanica, pa tu ona ide da bome glede na vrtić, onaj crčak. Broj 6, Miljković, a broj 15, Đorđević na terenu. Ali ništa, evo, OK Niš jedva izbori opstanak u baraž. I to vidim kako će bude, znači na kraju su gubili sve, jedna su svi otišli bez pare. Izbacio je golman Sinđelića loptu. Zajić. Ikić, opasni Ikić napada. Ikić, dobro je blokirao Vojinović. Đorđević se vratio da pomogne odbrani. Izbacuje što dalje loptu. Vojinović dolazi do Đurovića. Treba sačuvati ovu loptu. Đurović, bravo za Đurovića. I bravo, prekršaj za Trajal. Petrović je napravio prekršaj. Nema potrebe za žurbom. Vodimo sa 2-1. Ali ženski futbol. Bile su, ne znam, mislim da postoje, ali neka niža liga. Traži Vojinović.
vodu. Perica Krstić je formirao... Ama to nema veze s Pericom. Pa ima veze kad ne, nije pre toga bio... Čekamo da... On je formirao mašinu. Gogić ubaci loptu. Ima muški i ženski. Ima, ima ženski fudbalski klub. Maš, ovaj, ali dole... Da, sudija znak. Stević. Luka, zona šta je već. Traži Stević, ali teška je ovo lopta za Đurović. Krade loptu Stević. Čisti kapiten Jović. Stamenković. I Stojković. Vojinović. Širi igru Vojinović prema Dukiću. Dedijer, strelac drugog gola za Trajal. Čija lopta? Đorđević. Stević, Dedijer. Dobro je zadržao loptu. Dedijer, Gogić, Dedijer, Vojinović, Dukić. Beži lopta Dukiću. Stojković. Bravo za Punoševca. Pogrešio je Ivečić. 200-300 hiljada. Nema za putovanje. Dukić. Za sudije i to za polusezonu. Prekrše Đurović. Kad rezultat je bagar. Čemu pričamo, ko će dođe da igra? Neće dođe... Stojković. Stamenković. Lopta do Radenkovića. Dobar centar šut. I stativa Ikića. I dalje traje opasnost. Dobro je na kraju ispalo. Šutirao je Stojković. Kakva šansa za Sinđelić. Kakva šansa za Sinđelić. U 77. minutu utakmice. I dalje traje opasnost. Stamenković. Sam je Petrović. Prati ga Đorđević. Centar šut Radenkovića. I šta radi golman Trajala Stamenković? Toliko je nesiguran. Dobro je sad bacio loptu prema Iliću, ali usamljen je Ilić u napadu. I prekršaj Jovića, ispušta Stamenković loptu. Širi ruke Ivica Momčilović, traži od njega veću sigurnost. Kao da ima tremu od samog početka utakmice Dušan Stamenković. Slobodan udarac za Trajal, izveći kapiten Gogić. Jedan igrač u živom zidu. Možda će Gogić direktno u gol. Dukić. Čisti odbrana Sinđelića. Dedijer. Dedijer prema Gogiću i dobro je na kraju ispalo. Smirio je Gogić, natrčao Stojković. Aut za Trajal. Dukić. Kratko prema Simiću. Dalje Dukić. Novi prekršaj za Trajal. Pokazuje Dukić da nema potrebe da se bune fudbaleri Sinđelića. Poučenje za ruku. Očekujemo novi centar šut sa leve strane za naš tim. Dedijer je sada kod lopte. Dedijer, centar šut i to dobar. Boksuje Lazarević, Gogić.
i nije dobro zahvatio Ilić. Ostaje 1-2 u Nišu, vodimo protiv Sinđelića. Od 69. minuta golom Dedijera. Mladi Lazarević se sprema da ubaci loptu u igru. Traži se Stojković, Simić, Dukić. Dukić prema Iliću. Dukić i Stamenković. Prekršaj. Dobro se poznaju, Ikić i Ponoševac, sve u redu. Čekamo centar šut. Prema golu golmana Trajala. Andrija Stamenković kod lopte. Brane gol fudbaleri Trajala. Stamenković u pet. Ofsajd pozicija jednog igrača Sinđelića. Dakle, on pustio ono dva na dva klipsa, ono Mijatović i ono, gledaj, oba dvojicu mene se mi prodali. Ovo je u Ameriku. Lopta za Trajal. To je sreća. Ponoševac, Dukić. Dedijer. Treba izbaciti ovu loptu što dalje od svog gola. Leđa, leđa! To je odavno posto biznis. Pritrčao Dedijer. Ilić, bravo za potez, ali offset pozicija igrača Trajala, Marka Dedijera. Pokušavaju domaćini na sve načine da dođe do izjednačenja. Izbacio je Dušan Stević loptu u aut. Jovan Petrović. Ušao je u drugom poluvremenu. Borbeni Simić, novi aut za Sinđelić. Ikić. Bravo za Simića. Od kada je ušao u igru, pokazuje dodatni kvalitet. Stević. Traži Stević Dedijera. Na sredini terena se bori Ilić. Bravo za Ilića. Beži mu lopta. Stamenković. E, žuti karton dobit će Ilić. Preterao Ilić. Tako smatra sudija Ničić. A meni se sviđa, ja nisam nikada navijao. Očekujemo možda novo ubacivanje prema golu. Diže ruku u centar for Stojković. Možda će njega tražiti Stamenković. Pa, izgubi. Tako pobedi. Skoči Vojinović. Bravo za Simića. Dedijer, ima li kontre? Dedijer. Gogić. Zasto je Gogić. 84. minut je počeo. 1-2 u Nišu. Ponoševac. Traži Dedijera. Prekrše Đorđević. Ustoje Dedijer. Ponoševac kod lopte. Kratko prema Dedijeru. Još jednom Dedijer. Ponoševac.
kako dobijate utakmice, sad nije ni čudo što sudo nema ti tukaj. Prekršaj pravi Stojković. Ovo je sramota, ne sramota. Ne žuri se sada futbalerima Trejala, imamo vođstvo 2-1 u Nišu protiv vrlo neugodne ekipe Sinđelića, koja nije slučajno na tabeli druga. Odličan šut Dedijera. Neugodna lopta za golmana Lazarevića. Korner sa leve strane za Trejal. Meševo i Trejal dele, odnosno Meševo i Sinđelić dele drugo i treće mesto. I Meševo je zaista odigralo veoma, veoma kvalitetno, međutim... Gde si bio Makac? Evo ti tavle da se igraš. Vidjet ćemo šta će biti u sledećem prvenstvu. Nikako da namesti loptu Gogić. Odlazi u gol out. Lazarević se sprema da ubaci loptu u igru. Simić. Još jednom Simić. Nisu se sporazumeli. Vojinović i Dukić. Ikić. Ivečić. Dukić. Simić. Dupli pas futbolera Trejala. A Dukić u aut. Ivečić. Bravo za Simića. Gogić. Dalje Gogić, treba se osloboditi lopte sada. Utrčava Đurović, ali uklizao je Lazar Stojković. Vi ste mogli peške do kuće. Očekujemo Dukića da izvede aut. Ilić. Novi aut za Trejal. Vreme polako izmiče. Futbolerima Sinđelića, 87. minut. U toku Trejal vodi sa 2-1. Ilić. Borio se Ilić kao lav danas. Đurović. Petrović. Stojković. Ne da... Loptu Vojinović, bravo za Vojinovića. Korpulentni Vojinović, bravo. Đorđević, sam je Stević. Dobra povratna lopta do Marka Đorđevića. I novi prekršaj za Trejal. Petrović je napravio prekršaj, sad povređeni jedni i drugi. I Petrović se žali na povredu i Marko Đorđević. Ponovo prekid u Nišu. Ustao je Đorđević. Biće sve u redu i sa Petrovićem. Oboje su mladi igrači. Marko Đorđević, 20 godina, a Jovan Petrović, 21. Čekamo sudiju da da znak. Đorđević. Kakav nesporazum. Nova izmena kod Trejala.
Vidjet ćemo ko izlazi. Marko Đorđević izlazi. A vidjet ću za koji trenutak ko je ušao. 3-4 minuta. Ceo minut. Može 5 minuta da pođe. Ceo minut. Napada traja po levoj strani. Milenković je ušao. Prilika za trajal. Đurović. Dalje je Đurović. Drži loptu Đurović. Iskusno, bravo. Daniel Milenković je na terenu. Koliko je nadoknada? Vidjet ćemo od četvrtog sudije. 1 minut 60 sekundi. Dedijer, Dukić, Gogić. Šutirao je Gogić, videli ste kako. Trajal je na pragu 25. uzastopne pobede. Polako publika ustaje. Čekamo Lazarevića da ubaci loptu u igru. I ovog trenutka završena je utakmica. Poštovani gledalci, uspeli smo da zabeležimo i 25. trijumf. Ovoga puta protiv Sinđelića u Nišu 2-1 na kraju. Strelci za Trajal, Stević i Dedijer. Gol za domaćine postigao je centarfor Stojković. Eto toliko. Ovaj meč radili su Dragan Pavlović i Bojan Sremčević. Prijatno.